Rile. Od toga 700 kila, znači sve što hoda. More, a? Ima šta u planu sad? Pa ne ima trenutno ništa. Pa vuče logo, babo, više jađa ga. Ne vuče. Šta će vuče? Što je vuko, vuko je. Rile. Rile, Rile, Muhameda, Eska, Mušije. Smješten i on je ran, nema šta. Pa dobro je to. Aj pa nazvaći te. Rog, fin, sve fino. A hoće i borbi. Oko zajebano. A. Pa to je ludo. Uvijek koji odjava dok duše imao bošće se. Koji je... Koje je najbolje voliš, a s kojim najviše voliš? A Sinčina, koje najviše voli? A? Koje voliš najviše? Bika. Rile. I Tsunami. I Rile, te Zekoj. Rile. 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 Je se odžaba upalio, bok te vidi. Ne šuti on cijelo vrijeme.